Najbolji rezultat od naših takmičara u dalekoj Južnoj Koreji zabeležila je Andrea Arsović u gađanju puškom trostav 50 metara, upucavši 455,5 krugova. Pored zlata, Arsovićeva je u kvalifikacijama vazdušnom puškom postavila svetski rekord sa 419,7 krugova. Trostavu sam osvojila zlatnu medalju, bilo je zanimljivo, pritom mnogo teško iz razloga što smo pucali po velikoj hladnoći, a opet postavila sam svetski rekord u vazdušnoj disciplini, što je za mene u tom trenutku bio iskreno veliki šok i jedno sat vremena mi je dobio i htjela da dođem sebi. Jedino srebro za Srbiju osvojila je Zorana Arunović u gađanju vazdušnim pištoljem. Najviše odličija 2 u Changwonu osvojila je Ivana Maksimović. Ona je bila bronzana u gađanju vazdušnom i malokalibarskom puškom trostav. Pa veliki uspjeh svakako postignut u sadu Changwonu. Mislim da je izuzetno bitno za nas, s obzirom da smo obezbedili dosta poena za finale svjetskog kupa. Iskoristili smo ovaj period da se što bolje spremimo i kao što vidite da su pripreme svih nas, kako smo radili onako pojedinačno, da su uspjele i vratili smo se sa 5 medalja. Jako sam presrećna, zaista smatram da je ovo jako veliki uspjeh kako za mene, tako i za ceo tim. Vratiti se sa 5 medalja uopšte nije mala stvar. Prvi svjetski kup, početak sezone, stvarno dobar nagoveštaj za ceo uspjeh. Nadam se ćemo ovako i nastaviti tijekom cijele sezone. Tačku na uspješan nastup naših strelaca stavio je Nemanja Mirosavljev. Novosađanin je posljednjeg dana takmičenja u gađanju malokalibarskom puškom osvojio bronzu sa rezultatom 442,3 kruga. Po kiši smo gađali i tu nije bio loš ni rezultat ni plasman s obzirom na vremenske uslove, jer u trostavu sam skoro sigurno očekivao da ću ući u finale, a kao što znate, trenutno kad se uđe u finale, poništava se rezultat iz osnovnog dela, ulazi se sa nulom, onda je malo teže odbraniti, iako sam ja kao sa najvećim rezultatom ušao. Onda je to i najveće opterećenje i srećan sam jako što sam uspio da ostanem u medalji. U ukupnom plasmanu Srbija je zauzela 3. mjesto iza Kine i Nemačke.